pošli baba i deda u susedno selo da kupe tele. Usput, deda stane u polje da se olakša uz malu nuždu. Naleti pčela i ubode ga u nezgodno mesto. I to mesto, naravno, otekne. Kuka deda, a baba osetila šansu i preporuči seks terapiju. Posle izvesnog vremena i seks terapije, deda se umori pa kaže: "Ajde, baba, da idemo sad, treba da kupimo tele." "Hiju, kako tele? Ajde da kupimo pčele."